su vesti za 24. decembarski dan. U Srbiji je danas počela vakcinacija protiv koronavirusa. Prvu vakcinu primila je predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić. Premijerka je Pfizerovu vakcinu primila u Institutu za virusologiju, vakcine i serume Torlak pred kamerama. Nakon nje vakcinu su primili i ministarka za rad Darija Kisić-Tepavčević kao i epidemiolog Predrag Kon. Prve količine vakcine stigle su u Srbiju u utorak, a danas će ih primiti korisnici domova za stare u Beogradu i Novom Sadu. Mi smo ove vakcine nabavili bilateralno, samostalno, da imate u vidu. Dakle, verovatno smo jedina od van zemalja Evropske unije u ovom delu Evrope, od malih zemalja koja je uspela nešto tih vakcina da nabavi. U januaru, februaru i martu bit će mnogo više. Krećemo odmah, čekamo da Agencija za lekove dobili su nove uzorke drugih vakcina, da nastave da rade svoj posao. Onda očekujemo veće količine vakcina. U vakcini je spas, ubedljivo najveći broj, preko 80% ljudi koji su stradali od ovog užasnog virusa su stariji ljudi i oni su najugroženiji, zato trebalo bi od njih da počnemo. U Srbiji je u posljednja 24 sata koronavirus potvrđen kod 4091 osobe od 15387 testiranih, a preminulo je 49 pacijenata. U bolnicama širom zemlje nalazi se 9688 obolelih od COVID-a, od kojih je 312 na respiratoru, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Sednica kriznog štaba zakazana je za sutra u 8 sati, potvrđeno je za Tanjug. Na njoj će biti analizirana aktuelna epidemiološka situacija, sagledani efekti mera koje su od ponedeljka na snazi. Rimokatolička crkva, protestantske i anglikanske crkve kao i neke pravoslavne crkve koje su prihvatile novo računanje vremena po gregorijanskom kalendaru danas proslavljaju Badnji dan i Badnje veče uoči Božića. Brojni državni zvaničnici uputili su božićne čestitke vernicima i sveštenstvu koji Božić slave po gregorijanskom kalendaru. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić uputio je danas božićnu čestitku nadbiskupu Beogradskom i metropolitu Stanislavu Hočevaru i svim hrišćanskim vernicima koji Božić slave 25. decembra. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović također je uputio božićnu čestitku. Svim građanima naše opštine koji Božić slave 25. decembra želim da čestitam i poželim jako uspešne i srećne i pre svega najviše zdravlja božićne i novogodišnje praznike. Liturgija i 40-dnevni parastos preminulom patrijarhu Irineju biće služen u utorak 29. decembra. Kako je saopštio sinod Srpske pravoslavne crkve, u hramu Svetog Save na Vračaru od 9 časova biće služena liturgija. Sednica Svetog arhijerejskog sabora Srpske crkve, na kojoj treba da se izabere novi patrijarh, zakazana je za 18. februar 2021. godine. Doktor Vojo Zec, doktor medicine, rođen je 27. januara 1961. godine u mestu Donji Rakani, Bosna i Hercegovina. Medicinski fakultet završio je u Banja Luci 1991. godine. U Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj Stara Pazova zasnovao je radni odnos 1999. godine i radio je na poslovima doktora medicine u službi za zdravstvenu zaštitu odraslih stanovnika u Starim i Novim Banovcima. Omiljeni kolega i lekar stanovnicima Podunavlja ostavio je neizbrisiv trag kao požrtvovani lekar vedrog duha koji je pacijentima pored lečenja pružao i prijateljski savet i toplu reč. Doktor Vojo Zec je sve poverene radne zadatke i obaveze izvršavao predano, a posljednji radni zadatak koji je obavljao bio je rad u COVID ambulanti u Surduku. Nažalost, prerano nas je napustio razbolešio se od COVID-19. Preminuo je dana 22. decembra 2020. godine u kliničko-bolničkom centru Bežanijska kosa. Iza sebe je ostavio neutešnu suprugu i ćerku. Kolektiv Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj Stara Pazova izgubio je dragog prijatelja i kolegu.
Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine organizuje redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi koja se održava u subotu 26. decembra 2020. u prostorijama osnovne škole Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi u periodu od 9 do 13 časova. Ne čekajte da neko drugi da krv, dođite u subotu, dajte krv i pomozite onima kojima je to potrebno, jer jedna jedinica krvi može da spasi i do 3 ljudska života. Sutra nas očekuje na oblačenje s kišom koje će se do kraja dana proširiti na sve krajeve uz osetan pad temperature. Na planinama sneg, vetar umeren uz kretanju na severozapadni. Jutarnja temperatura do 7, a maksimalna dnevna od 7 na severu do 14 stepeni na istoku i jugoistoku. Bile su to vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.